أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: danas ću govoriti o Hazreti Muavez bin Haris radijallahu anhu. Pripadao je Hazradž ensarijskom plemenu. Otac mu se zvao Haris bin Rifa, majka Afra bint Ubejd. Hazreti Maaz i Auf su bili njegova braća. Svi oni su bili poznati po očevom i majkinom imenu. Sva trojica su bili poznati kao Benu Afra. Ibn Hisak je jedini koji prenosi da je Hazreti Muavez bio među 70 ensarija koji su učestvovali na drugoj bejati i akva zakletvi. Yazid bint Kejs je bila njegova supruga. Rubej bint Muavez i Umeira bint Muavez su bile njegove kćerke iz ovog braka. Hazreti Muavez je učestvovao na Bedru zajedno sa dvojicom svoje braće, Hazreti Muaz i Hazreti Auf. Hazreti Muaz, Hazreti Auf i Hazreti Muavez u toku bitke na Bedru, njih su svi zvali kao Benu Afra, i Ebu Hamra, njihov oslobođeni rob. Oni su dijelili jednu kamelu, znači imali su tu kamelu i oni su se mijenjali da jašu na njoj. Huzur kaže: ja sam predstavio ovaj hadis dok sam spominjao Hazreti Muaza, ali je važno da ga opet spomenem dok govorim u vezi Hazreti Muaviza. Hazreti Anas radijallahu anhu prenosi da na dan Bedra časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao ko će otići i provjeriti šta se je desilo Ebu Džehelu. Hazreti Ibn Masud je otišao i vidio je da dvojica sinova Afra su ga napali do te mjere da je on bio na izmaku života. Hazreti Ibn Masud ga je upitao: da li si ti Ebu Džehel? Hazreti Anas radijallahu anhu dalje govori: Hazreti Abdullah bin Masud je uhvatio Ebu Džehela za bradu i tad mu je Ebu Džehel rekao: da li ste ubili važnijeg čovjeka od mene ili da li je kao vaše pleme to uradilo? U vezi ovog hadisa jedan komentator, Vajlullah Šah Saj, piše: u nekim hadisima se spominje da dvojica sinova Afra, Muaz i Muavez su napali Ebu Džehela i učinili da bude na izmaku svog života, a da ga je Hazreti Abdullah bin Masud, da mu je on odrubio glavu. Imam Ibri Halima Skalani je rekao, on kaže da isto još jedna osoba po istom imenu je možda napao posle Muaveza i Muaza Ebu Džehela, kao da postoji ta mogućnost.
Hazreti Halifatul Mesih II radijallahu anhu kaže: nekada ljudi slave nešto i misle kao da je to nešto od koristi za njih, kako god ta ista stvar postaje nešto kao nazadno za njih. Na Bedru kada su nevjernici došli da se bore, oni su pomislili mi ćemo začas da se kao oslobodimo ovih muslimana. A Ebu Džehel je rekao mi ćemo da slavimo i da se napijemo. I rekao je sam sebi kao pomislio je da neće se vratiti dok ne poubija sve muslimane. Kako god taj isti Ebu Džehel je ubijen od dvojice mladića iz Medine. A nevjernici iz Mekije su smatrali i kao nisko gledali na ljude iz Medine. Ali Ebu Džehel je dobio tako, znači kao bio je sramoćen da ni njegova zadnja želja nije bila ispunjena. A bila je tradicija Arapa ako ubiju nekog kao komandanta armije ili poglavicu plemena, da njihov vrat se osječe skroz daleko od brade, znači kompletno da se vidi vrat, i to je iskazivalo kao čast da su oni ubili kao tog poglavicu ili komandanta. Abdullah bin Masud ga je ugledao i rekao vidi kao šta se i tebi desilo. On je odgovorio ništa, kao ničega mu nije žao, samo to što su ga kao djeca iz Medine kao ubila, i to djeca od farmera koji se bave usjevima. Taj posao Mekalije su smatrali da nije na njihovom nivou i gledali su na to kao s poniženjem. Oni su bili tog mišljenja da takvi ljudi iz Medine nemaju nikakvog znanja o ratu i borbi. Kako god ti isti ljudi su ga ubili. A još gore od toga jeste da nisu ni ovi, znači, ozbiljni ljudi odrasli, već njihova djeca koja nisu nikad imala ni iskustva kao ratovanjima. Abdullah je upitao Ebu Džehela da li imaš ikakvu zadnju želju. On je rekao da osjeci moj vrat tako kompletno da bude uz njegovu glavu, ali Abdullah bin Masud je rekao tu ti želju neću ispuniti, i osjekao je njegovu glavu blizu njegove brade. Tada Ebu Džehel nije mogao ni da preradi alkohol koji je popio. Bio je ubijen, a kao tvrdio je da je to dan njegove kao sreće i radosti. Hazreti Muavez je postao šehid na dan Bedra. Sljedeći ashab kojeg ću da spomenem je Hazreti Ubej bin Kab. Pripadao je Benu Muavija, ogranku Hazrađ plemena, koje je ensarisko. Njegov otac se zvao Kab bin Kejs, a majka Suhejla bint Asvad. Hazreti Ubej bin Kab je imao dvije titule ili nadimka, Ebu Munzer, kojemu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao, i Ebu Tufail, kojemu je Hazreti Omer radijallahu anhu dao zbog njegovog sina Tufaila. On je bio srednjeg rasta, kosa i brada mu je bila bijele boje i nije stavljao boju da bi sakrio svoje godine ili knu. Učestvovao je na drugom beatu Akba sa 70 ashaba. On je bio pismen prije nego što je primio islam, znao je i da čita i da piše. A kad je postao musliman, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao da piše objave Kur'ana. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Talha bin Ubejdullah. Prema drugom hadisu, bratstvo je bilo uspostavljeno između njega i Sejd bin Zejda. Prenosi se da je uzvišeni Allah dželešanuhu naredio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da uči Kur'an Hazreti Ubeju, i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je Ubej najbolji kari od njegovih ljudi, to jeste najbolji učač Kur'ana.
Također se spominje zbog ovoga da je on imao veliko znanje o časnom Kur'anu i drugi hadisi u vezi ovoga hadisa ću da spomenem poslije. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže, Hazreti Ubej bin Kab je jedan od četvorice u vezi kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da su oni učači ovog umeta, to jest ako ko želi da nauči kako da čita Kur'an, da trebaju da uče od njih. Hazret Muslim dalje kaže 15 imena koje ću navesti su ljudi koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao da pišu Kur'an. Zaid bin Sabit, Ubej bin Kab, Abdullah bin Sad bin Abi Sara, Zubair bin Alawam, Halid bin Said bin As, Aban bin Said al-As, Hanzala bin Arabi bin Asadi, Muiki bin Abi Fatima, Abdullah bin Arkam Zahri, Shir bil al-Hasana, Abdullah bin Ravaha, Hazreti Abu Bakr, Hazreti Omer, Hazreti Osman i Hazreti Ali. Kad bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio objavu nekog dijela iz Kur'ana, on bi pozvao jednog od ovih ljudi da zapišu. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kao uspostavio grupu učitelja koji su podučavali ljude da čitaju časni Kur'an. Oni su zapamtili cijeli časni Kur'an od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i onda su podučavali druge. Četvorica vrlo važnih učitelja koji su to naučili od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oni su to podučavali drugim i također mnogi ashabi koji su djelovali ispod njih su također podučavali časni Kur'an. Četvorica ovih velikih učitelja su Abdullah bin Masud, Salim, oslobođeni rob od Ebu Hudejfa, Muaz bin Džabal i Ubej bin Kab. Prva dvojica su muhadžiri, a zadnja dvojica su ensari. Što se tiče njihovog posla, Abdullah bin Masud je bio radnik, Salim je bio oslobođeni rob, Muaz bin Džabal i Ubej bin Kab su bili poglavice u Medini. Tako da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio razne, znači iz raznih sfera života učitelja. Prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio često: kogod želi da nauči da čita Kur'an, trebao bi da to uči od ove četvorice: Abdullah bin Masud, Salim, Muaz bin Džabal i Ubej bin Kejs. Oni su znači to direktno učili od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oni bi učili ispred poslanika da zasigurno znaju svaki dio iz Kur'ana, a također i osim njih četvorice mnogi drugi ashabi su naučili neke dijelove Kur'ana od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Anas radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Ubeju: Allah mi je naredio da učim suru Lam yakunil lazina kafaru min ahlil kitab, to jeste suru Al-Bejina. Hazreti Ubej je upitao da li je Bog specifično naveo njegovo ime, na što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da. Kad je ovo čuo, Hazreti Ubej je počeo da plače. Ovaj hadis je iz Buharija. Još jedan hadis koji prenosi Anas bin Malik, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Hazreti Umeju: Allah mi je naredio da učim Kur'an tebi. Hazreti Ubej je pitao da li je Allah spomenuo moje ime. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da. Hazreti Ubej je rekao: Gospodar ovog svijeta i budućeg je mene spomenuo, na što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da. Tada su se oči Hazreti Ubeja napunile suzama. Muslim Maud radijallahu anhu ovo spominje na sljedeći način. Prenosi Ebu Heja Hadrami da sura Al-Bejna je bila objavljena odjedan put, a onda je Džibril rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da mu je uzvišeni Allah naredio
da Ubej bin Kab zapamti ovu suru. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Ubeju bin Kab: Džibril mi je rekao da trebam da se pobrinem da ti zapamtiš ovu suru. Tada je Ubeju pitao: o Allahu poslaniče, da li je mene gospodar spomenuo po mom imenu? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da, i tada je Ubej počeo da plače od sreće. Poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Omer je često spominjao ovo. Jednom dok je stajao na mimberu u poslanikovoj džamiji, rekao je: najbolji kari, to jeste učenjač Kur'ana, je Ubej. Jednom dok je išao na ekspediciju u Siriji u mjestu Džabija koje se nalazi blizu Damaskusa, održao je hudbu u kojoj je rekao: kogod je zainteresovan u časni Kur'an treba da posjeti Ubeja. Hazreti Anas radijallahu anhu prenosi da su bila četvorica u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji su zapamtili cijeli Kur'an. Sva četvorica su bili Ensarije: Hazreti Ubej bin Kab, Hazreti Muaz bin Džabel, Hazreti Abu Zeid i Hazreti Zeid bin Sabit. I ovaj hadis je iz Buharije. Hazreti Muslim spominje da vrlo znana imena od Ensarija su bili Ubada bin Samit, Muaz Mujama bin Harsa, Fuzala bin Ubejd, Muslima bin Muhallad, Abu Darda, Abu Zeid, Zeid bin Sabit, Ubej bin Kab, Sad bin Ubada, Umi Waraka. Prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: u mom umetu najdobroćudniji ili najblagonamjerniji je Ebu Bekr radijallahu anhu. Najstrožiji u vezi religije Hazreti Omer radijallahu anhu. Najskromniji ili najumjereniji je Hazreti Osman radijallahu anhu. Osoba sa najboljim razumijevanjem šta je dozvoljeno, a šta ne, bio je Muaz bin Džabel. Osoba koja je imala najveće razumijevanje svojih dužnosti je Zeid bin Sabit. Osoba koja je imala najveće znanje u učenju Kur'ana je bio Ubej bin Kab. I svaki umet ima skrbnika ili kao čuvara, a za ovu naciju je Hazreti Abu Ubejda bin Džarah, kojeg sam spomenuo ranije. Prvi koji je pisao Kur'an kad se poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio u Medinu je bio Ubej bin Kab radijallahu anhu. Do tada se nije praktikovalo kad se završi, na primjer, jedna objava, kad se ispiše, da se ta osoba koja je to pisala potpiše. Hazreti Ubej je to započeo i poslije su tako drugi koji su zapisivali, oni bi se potpisali bi se na kraju svog zapisivanja. Hazreti Ubej je zapamtio časni Kur'an slušajući svaku riječ od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je primijetio njegovu žar za učenjem, tako je posvetio dosta vremena za njega. Hazreti Kejs radijallahu anhu je pitao mnoga pitanja poslanika, naravno stvar ne bespotrebna, ali bi pitao često pitanja i ne bi se kao stidio da upita poslanika, ali to je uvijek bilo na vrlo prelijep način. I zbog toga što je on imao toliki taj žar, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi često bez njegovog pitanja počeo da mu govori. Jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem predvodio sabah namaz i zaboravio je da prouči jedan ajet dok je učio. Hazreti Ubej se nije pridružio namazu od početka, došao je na polovini. Poslije namaza poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao da li je iko opazio nešto u poslanikovom učenju. Svi su šutjeli. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao da li je Ubej bin Kab bio prisutan. Dotad je Hazreti Ubej već završio svoj
namaz koji je bio propustio. Kad je to završio namaz svoj, on je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da taj ajet nije bio proučen. I pitao je poslanika da li je taj ajet izostavlja se sad ili da li je poslanik samo napravio grešku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ne, ja sam zaboravio da ga proučim. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Hazreti Ubeju, znao sam da ćeš ti jedini biti koji će ovo da spazi to. Ubej bin Kab govori da je bio u džami kad je neki čovjek ušao i počeo je da klanja namaz. Ta je osoba učila Kur'an na vrlo čudan način. Onda je još jedan čovjek ušao i opet i on je učio na drugačiji način od te prve osobe. Kad su svi klanjali namaze, otišli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Kejs je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ovaj čovjek je učio Kur'an malo na čudan način meni. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao oba dvojica ovih ljudi da prouče Kur'an njemu. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da oba dvojica njih uče tačno. Rekao je oba dvojici da su učili tačno. Hazreti Kejs kaže, Hazreti Ubej kaže, kada sam to rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ova dvojica uče u redu, on kaže, ni u vremenu neznanja nisam nikad bio postiđen toliko kao njemu je bilo teško i stidio se zato što je rekao. On kaže, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem primijetio da sam ja bio toliko postiđen, stavio je ruke na moja prsa i bila su sva mokra. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, o Ubej, meni je bilo naređeno da učim časni Kur'an u specifičnom kiratu. Ja sam pitao da bude olakšano mom narodu. Onda mi je bilo naređeno da ga učim na dva različita načina. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, opet sam upitao da bude olakšanje mom umetu i onda mi je naređeno da na 7 različitih načina da učim Kur'an. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, Džibril mi je rekao da uzvišeni Allah je rekao da za svaki taj drugačiji način učenja Kur'ana Allah dželešanu ti je dao kao da upitaš za dovu. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, rekao sam, o Allahu, oprosti mom narodu, o Allah, oprosti mom narodu, a treću dovu sam sačuvao na dan kada se svo čovječanstvo okrene prema meni, pa čak i poslanik Ibrahim. A možemo da vidimo tu visinu njegovog znanja od Hazreti Ubeja, naravno znanja u učenju Kur'ana, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je učio Kur'an, a on pamti od njega i u godini kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, u toj godini proučio je Kur'an o Hazreti Ubeju i rekao, Džibril mi je rekao da trebam da učim Kur'an Ubeju, i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je učio Kur'an o Hazreti Ubeju. Hazreti Ubej radijallahu anhu je podučavao Irance časnom Kur'anu u vremenu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada je tom Irancu stvari, kada je jedan ajet proučio, nije mogao riječ asim da izgovori, i kad bi to govorio, on bi izgovarao jetim. Hazreti Ubej je bio vrlo zabrinut kako da njega nauči.
Tad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tud prolazio i vidio je zabrinutost od Hazreti Umeja licu i zastao je kraj njih i kad je čuo o čemu se radi i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sugestirao kako da se ispravi njegov, na perzijskom jeziku mu je dao slične neke riječi, tako da je Iranac uspio da izgovori ovu riječ kako treba. Tad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Ubeju da popravlja njegovo izgovaranje prema njegovom jeziku i potrudi se da on sve izgovori tačno. Uzvišeni Allah će te nagraditi za to. Jednom dok je predvodio hudbu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je proučio suru. Abu Darda i Hazreti Abu Zar, oni nisu čuli ovu suru prije i pokazali su kao rukom prema Hazreti Ubeju kao kad je ova sura bila objavljena i on im je pokazao također rukom da trebaju da šute. Kad se je namaz završio, Hazreti Ubej je ustao da ide kući. Oba dvojica ovih ashaba su pitali njega zašto im nije odgovorio. Hazreti Ubej im je rekao da vaš namaz je kao nije primljen zbog vašeg tako to što su oni radili u toku džume. Kad su ovo čuli, oba dvojica su otišli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli su mu šta im je Hazreti Ubej rekao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao zaista Hazreti Ubej je rekao istinu. Drugim riječima nisu smjeli to da rade u toku hudbe. Hazreti Ubej bin Kab kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Abu Munzer, da li znaš koji je ajet u Allahovoj knjizi uzvišeniji? Ja sam rekao Allah i njegov poslanik znaju najbolje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao: o Abu Munzer, da li znaš koji ajet u Allahovoj knjizi je najveći? Ja sam odgovorio isto. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao po treći put, ja sam odgovorio Allahu la ilaha illahu al hayyul qayyum. Hazreti Ubej radijallahu anhu kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavio ruku na moja prsa i rekao: tako mi Boga, o Ebu Munzer, neka tvoje znanje bude izvor blagoslova za tebe. Drugim riječima, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu se svidio njegov odgovor. U toku života poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Ubej je podučio Kur'an Hazreti Tufejlu i Amdusi, koji su mu dali strijelu i luk kao poklon. Onda je otišao s tim poklonom kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik ga je upitao odakle mu taj poklon. On je rekao od mojih učenika. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao da to vrati i da ne uzima poklone na taj način. Slično drugi student mu je isto dao neko platno za poklon i poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio isto da se vrati to. Posle toga Hazreti Ubej uvijek je odbijao poklone radi učenja Kur'ana. Ljudi u Siriji su učili Kur'an od Hazreti Ubeja, također za njih su se pisali Kur'ani u Medini. I kada bi ovi ljudi napisali Kur'an za njih, oni bi kao da ih željeli da ih počaste, da jedu s njima, ali Hazreti Ubej nikada nije prihvatio ovakav poziv. Jednom je Hazreti Omer pitao Ubeja radijallahu anhu kakvu hranu jedu ti ljudi u Siriji. On je rekao: ja nikad ne jedem s njima, ja jedem svoju hranu. Hazreti Ubej je učestvovao u svim borbama uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitku na Bedru, Uhudu, Hendeku. U toku Uhuda Hazreti Ubej je bio ranjen i pogođen u venu.
vrlo važna vena koja vodi krv do mozga, do pluća. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao doktora da ga pregleda. Taj doktor je presjekao tu venu i onda je isto i popravio. Incident u toku Uhuda, Huzur kaže, ja sam već to spominjao ukratko nekad ranije, ali kao spomenut ću opet. Poslije bitke časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Ubeja bin Kaba da pregleda i da vidi kakvo je stanje ranjenika. Dok je tražio, našao je Hazreti Sad bin Rabi, bio je znači na izmaku svog života. Hazreti Ubej ga upitao da li ima ikakvu poruku za svoje voljene. Hazreti Sad se nasmijao i rekao, nadao sam se da će musliman naići pored mene i da mu može dati njegovu poruku. Rekao je, stavi svoju ruku u moju i obećaj mi da ćeš zaista da preneseš moju poruku. Njegova poruka je bila, poselami sve moju braću muslimane i reci mom narodu i mojoj rodbini da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je najbolje nešto što je uzvišeni Allah nama podario i mi čuvamo njega sa svojim životima. Ja sada odlazim, ali prebacujem ovu dužnost na vas. Nemojte da budete nemarni da ispunjavate ovu dužnost. U 9. poslije hidžre, kada je zekat počeo da bude obaveza, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao razne ljude širom Arabije da prikupljaju zekat. Hazreti Ubej je prikupljao zekat od Banu Bali, Banu Azar i Banu Sad plemena. Jednom Hazreti Ubej je bio u nekom selu i čovjek je izveo sve svoje životinje i rekao, uzmi koju god hoćeš od njih za zekat. Od kamila Hazreti Ubej je izabrao kamilu koja je bila 2 godine stara. Ovaj čovjek je rekao, ta kamila od nje nema koristi, niti je koriste za mlijeko, ni da se na njoj jaše. I onda je rekao da uzme drugačiju kamilu. Hazreti Ubej je rekao ne, da on ne želi da ide protiv učenja Islama i rekao je zašto mi ne odemo i kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pošto je živio u blizini, i rekao je što god poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredi, on će tako da uradi. Onda su oba dvojica otišli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i predstavili su ovo poslaniku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ako želiš da daš veću kamilu, onda možeš to da uradiš i Allah dželešanu će te nagraditi. Ovaj čovjek dao kamilu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i otišao je. U toku hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu odbor se sastavio da prikupe cijeli časni Kur'an. Hazreti Ubej je bio glavni nadzorni. Hazreti Ubej bi učio Kur'an, a ashabi bi ga zapisivali. Ovaj odbor je bio od ljudi koji su imali veliko znanje. Nekada bi se oni imali kao neslaganja u vezi nekih ajeta. Kada je sljedeći ajet sure At-Tauba bio zapisivan, bilo je rečeno da ta sura koju je Hazur naveo taj ajet iz ove sure, da je to bio kao zadnji ajet koji je bio objavljen poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, dok je Ubej radijallahu anhu rekao da su još 2 ajeta poslije toga bila objavljena. Hazreti Omer radijallahu anhu je započeo mnoge odbore u toku njegovog hilafeta. Jedan od njih je bio odbor za konsultaciju ili Mađalisu Šura, i na ovom odboru su bili istaknuti ashabi, muhađiri i ensarije. Hazreti Ubej je
bio je također član ovog odbora i reprezentacija Hazredž plemena. Džabir bin Zubeir prenosi da u toku ere hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu otišao je da posjeti Hazreti Omera u vezi nečega. Kaže da je neki čovjek stajao pored Hazreti Omera, imao je bijelu kosu i nosio je bijelo odijelo. Ova osoba je rekla zaista način da postignemo dobro na ahiretu su na ovom svijetu, to su naša djela i trebamo da ih pripremimo. Džabir kaže, pitao sam o vođo vjernika, ko je ova osoba? Hazreti Omer je rekao Ubej bin Kab, vođa muslimana. Abdurrahman bin Abdukari prenosi jedne noći u toku Ramazana. Otišao je sa Hazreti Omerom u džamiju i vidio je da su ljudi sjedili u raznim grupicama i klanjali su namaze. Neki su klanjali sami, neki su klanjali zajedno u manjim grupama. Hazreti Omer je rekao, bilo bi bolje da su svi iza jednog da klanjaju. Kad je ovo odlučio, Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao Ubej bin Kabu da predvodi namaz. Drugim riječima, ti su ashabi klanjali svoje nafile u toku noći. Hazreti Ubej je čuo mnogo hadisa od poslanika sallallahu alejhi ve sellem direktno. Mnogi ashabi su učili hadise od njega. Većina njegovih studenata su bili ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashabi bi slušali hadise od njega. Hazreti Omer bin Hatab, Hazreti Ejub bin Ensari, Hazreti Ubada bin Samet, Hazreti Ebu Hureyra, Hazreti Ebu Musa Ašari, Hazreti Enes bin Malik, Hazreti Abdullah bin Abbas, Hazreti Sehel bin Sad, Hazreti Zulman bin Sard su bili oni koji su, kaže se, imali korist od njegovog znanja o hadisima. Hazreti Kejs bin Ubada je došao jednom u Medinu da se sastane sa ashabima i kaže da nijedan nije bio istaknutiji osim od Ubej bin Kab. On kaže, bilo je vrijeme za namaz i ljudi su se skupili tu. Hazreti Omer je bio prisutan i ljudi su trebali u vezi nečega kao upute. Poslije završetka namaza Hazreti Ubej je ustao i govorio je hadise časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ljudima. Način na koji je on o tome govorio, svi su sjedili i kao slušali su pomno njega. Hazreti Ubejov status je ostavio veliki dojam na Kejsa. Hazreti Ubej je također i podučavao iz Kur'ana o šerijetu. Jednom je neka žena došla kod Hazreti Omera radijallahu anhu i rekla je da dok je ona bila trudna, njen je muž preminuo i ona se je porodila. U vrijeme njegove smrti bila je trudna i ona se sad porodila i njen idet vrijeme, to jeste 4 mjeseca i 10 dana za udovice, trebaju da čekaju da bi se one ponovo mogle udati ili da one izlaze iz kuće i tada je ona upitala Hazreti Omera radijallahu anhu, pošto se ona porodila, da li treba da nastavi do kraja da to praktikuje, to jeste do 4 mjeseca i 10 dana. Hazreti Omer je rekao da ona treba da bude do kraja tog perioda. Onda je ona otišla kod Hazreti Umeja i upitala isto pitanje njega. Također mi je rekla da je ovo pitala i Hazreti Omera i da on rekao da nastavi da ispuni ta 4 mjeseca i 10 dana. Hazreti Ubej je rekao da ona to ne treba da radi, da ode kod Omera radijallahu anhu i kaže mu to da mu saopšti. Izvinjavam se, ime ashaba je Ubej ibn Kab. Također je rekao da ako Hazreti Omer ga treba, on će doći, kao da ona zna gdje je on, da ga pozove.
I tako kad je došao kod Omera radijallahu anhu, bio je upitan kako je došao do tog zaključka. Hazreti Ubej je rekao da je do toga došao iz časnog Kur'ana i onda je naveo sljedeći ajet, prijevod za one koje su trudne, period za njih je dok se ne porode. I znači svaka žena koja je trudna i postala udovica, to je za njih tako, treba da se ispunjava taj vrijeme ideta. I također je naveo i hadis u vezi ovoga. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao da ona treba da to uradi prema instrukcijama Hazreti Ubeja. To jeste da to što je Hazreti Ubej rekao da je tačno. Kuća od Hazreti Abasa je bila sa jedne strane Mešđid Nabi. Hazreti Omer je htio da proširi džamiju poslanikovu i pitao je Hazreti Abasa da li bi on prodao svoju kuću. Tako da to mjesto gdje njegova kuća bude uključeno u džamiju, Hazreti Abbas je rekao da je to nemoguće. Onda je Hazreti Omer pitao da li ti možeš to nama dati kao poklon, on je to odbio. Onda je Hazreti Omer ga upitao da li bi on proširio džamiju jer je to veliki kao dobro djelo za umet. Znači da proširi džamiju, da uključi kao taj dio gdje je njegova kuća bila kao dio džamije. Hazreti Abbas je rekao nije moguće. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao onda moraš prihvatiti jednu od ovih 3 opcije. Hazreti Abbas je rekao ne slažem se ni s jednom i zato što se nisu mogli dogovoriti stavili su kao sudiju Hazreti Ubeja bin Kaba. Hazreti Ubej je rekao Hazreti Omeru kakvo ti imaš pravo da uzimaš nešto što on ne želi da da. I rekao je ne, ti to ne možeš. Hazreti Omer je upitao Hazreti Ubeja da li je ova odluka iz časnog Kur'ana ili hadisa. Hazreti Ubej je rekao iz hadisa i onda je rekao kad je poslanik Sulejman izgradio nešto u Jerusalemu i jedan zid koji je bio na tuđoj zemlji je pao. Poslanik Sulejman je dobio objavu da treba da pita toga vlasnika prije nego što išta izgradi na njegovoj zemlji. Kad je čuo ovo, Hazreti Omer je ostao tih. Kako god Hazreti Abbas je bio lojalan i iskren i on je dao zakletvu hilafetu, iako je na početku odbijao, ali on ima ogromnu ljubav za vjeru i prema hilafetu, što je i pokazao kada je Hazreti Omer se složio sa odlukom i jednostavno bio je tih, nije govorio. Hazreti Abbas radijallahu anhu je rekao Hazreti Omeru u redu, ja ću uključiti svoju kuću kao dio džamije. Jednom je Hazreti Omer radijallahu anhu odlučio da zabrani hadžitimatu. Postoje 3 vrste hadža. Neka omladina vjerojatno nije svjesna ovoga. Hadžitimatu, to je kad osoba je u stanju ihrama prije dolaska u Meku. Oni prvo urade umru i onda izađu kao ne nose ihram. Onda 8. Zulhidže opet će staviti svoj ihram i uradit će hadž. Ovo se zove hadžitimatu. Hadž mufrid je vrlo najpoznatiji hadž, a hadž kiran je kad osoba uradi hadž i umru u istom ihramu. Uglavnom, Hazreti Omer je odlučio da ne dozvoli ljudima da rade hadžitimatu. Hazreti Ubej je rekao nemaš pravo da zaustaviš ljude i zaustavio je Hazreti Omera da to ne radi, da zaustavlja ljude i onda Hazreti Omer nije ovo uradio. Također Hazreti Omer je jednom rekao da neće dozvoliti da se
neki kao grtači nose, ja mislim da je u vezi u toku hadže također, ali i tada je Hazreti Ubej rekao da i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nosio te ogrtače. Kao razlog Hazreti Omer je rekao da se mokrača od životinja stavlja u tu boju i boji se. U toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu dogodio se jedna kao nesuglasica između Hazreti Omera i Ubeja u vezi nekog voćnjaka. Hazreti Ubej je počeo da plače i rekao kao da ja ovo doživim u tvom vremenu. Hazreti Omer je rekao to nije bila moja namjera. Ti si slobodan da dobiješ presudu od bilo kojeg muslimana, zato što mi smo znači u nesuglasicama, kao ne imaju isto mišljenje u vezi te odluke, tako da Hazreti Omer je rekao da on neće donijeti odluku. Rekao mu je da potraži odgovor od bilo koga drugog jer smatrao je da je on imao ispravnu odluku. Hazreti Omer. Hazreti Ubej je postavio Zeid bin Sabit kao njihovog presuđavajućeg. Hazreti Omer se je složio sa tim i oni su predstavili tad njihovu situaciju. Iako je Hazreti Omer bio halifa u to vrijeme, on je došao ispred Zeida kao jednaka osoba. Hazreti Omer je predstavio da on nema isto mišljenje kao Hazreti Ubej. Hazreti Omer je rekao, izgleda da si zaboravio, razmisli o tome i onda ćemo kao razgovarati. Hazreti Ubej je rekao da posle malo vremena da se on ničega ne sjeća. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu naveo to i to da se je desilo. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao koji ti dokaz imaš u vezi toga što je on tad tražio. On je rekao da nema nikakav dokaz. I onda to je bilo kao raščišćeno. Hazreti Osman bin Afan je postavio 12 ljudi Kurejšija i Ensarija da prikupljaju Kur'an, uključujući Ubej bin Kab. U toku vremena hilafeta Hazreti Osmana različite dijalekti i izgovaranje Kur'ana se počelo širom to da se dešava. Da bi ovo popravio, Hazreti Osman je pozvao ashabe koji su čuli cijeli Kur'an od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Ubej bin Kab, Hazreti Abdullah bin Abbas i Hazreti Muaz bin Džabal. Oni su svi imali različite dijalekte. Hazreti Osman je želio da cijeli umet čita na isti način. Znači ova 12 koji su bili znači odlični u učenju Kur'ana. Hazreti Osman im je dao ovaj vrlo važan zadatak. Ibn Zamra govori da je rekao Ubej bin Kabu kao šta je sa ashabima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mi dolazimo iz tolike daljine da bi slušali od vas, a vi nas kao držite po strani. Ubej bin Kab je rekao, tako mi Allaha, do sljedećeg petka ako budem živ nešto ću ti reći i kao nije me briga da li ti želiš da ja ostanem živ ili mrtav, kao da umrem. Prenosilac kaže, sljedeći petak otišao sam u Medinu i vidio sam ogroman grupe naroda da hodaju ulicama. Upitao sam ljude šta se dešava, jedan čovjek mi je rekao, zar ti nisi iz grada odavde? I rekao sam ne. On mi je rekao, danas je jedan od vođa muslimana preminuo Ubej bin Kab. Prenosilac kaže, tako mi Boga nisam atribut satar doživio kao u vezi njega. A prema ovome kao tumači se da iz ovog hadisa da uzvišeni Allah je sačuvao Ubej bin Kaba, jer je on nešto želio da kaže, ali Allah ga je sačuvao od toga da ne kaže, jer on htio je to da kaže, ali nije želio. Allah najbolje zna šta je njegov
šta je ovo značilo. Hazreti Ubej bin Kab prenosi da je jednom završio cijeli Kur'an za 8 noći. Ljubav koju je osjećao Hazreti Ubej bin Kab prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem možemo da vidimo i sljedećeg. U poslanikovoj džamiji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je održavao govore dok bi se naslonio uz jedno palminovo drvo koje je bilo i kao stup džamije. Poslije se mimber napravio i posle kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi održavao hudbu sa tog mimbera i posle kada se proširavala džamija, to stablo tog palminog drveta, on je Hazreti Ubej bin Kab je odnio u svoju kuću samo zbog toga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se naslanjao na to drvo i držao ga je sve u kući i kad su ga oni termites, oni mravi pojeli i prašina, znači kad se je pretvorilo u prašinu, do te mjere ga je držao. Od ranijih ashaba 6 su bili kao u smislu kao sudije: Hazreti Omer, Hazreti Ali, Hazreti Abdullah bin Masud, Zaid bin Sabit, Hazreti Ebu Musa Ašari i Hazreti Ubej bin Kab radijallahu anhum, za sve njih. Samra bin Džundab je bio jedan od značajnih ili izdvojenih ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On kada bi, na primjer, predvodio namaz i kad kaže Allahu Ekber, čekao bi malo vremena da počne da uči suru Al-Fatihu i onda neki su se ljudi bunili radi toga i on je poslao da pita Hazreti Ubeja bin Kaba u vezi ovoga, da onako prosvijetli ovu temu za njega. Hazreti Ubej je poslao detaljan odgovor i rekao je da je to što ti radiš je kao u sklopu šerijata i ne postoji uopšte neka greška ako ti zastaviš se neko vrijeme. I kao ovi koji se protive tome, oni su, znači, njihova je to greška. Hazreti Suhaid bin Gafla, Bejt bin Suđan i Suleman bin Rabija jednom su putovali na neku ekspediciju. Kad su došli u Uzeib, našli su neki prut na zemlji. Uzeib je neka dolina gdje ima voda. Suhaid je uzeo taj prut, drugi su rekli ostavi ga, možda to pripada nekom drugom muslimanu. On je rekao da neće i da je bolje da on to koristi. I on je trebao da ide na hadž i tako sreo se sa Ubej bin Kabom i rekao mu je u vezi ovoga. I Ubej bin Kab je rekao: i ja sam naišao na sličan događaj u toku života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On kaže: našao sam 100 dinara, ili sad nije baš tačno i ovaj prvi šta je, koliko je vrijednost tog što je našao na putu. U svakom slučaju da vidimo šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Hazreti Ubej je nastavio: poslanik mi je rekao da godinu dana to spominjem što sam našao non stop ljudima i kad prođe godina kao zapamtite koliko ste našli novca i tad ako osoba kaže da taj tačan iznos da vratite toj osobi, a ako ne, onda posle godinu dana možete to zadržati za sebe. U stvari trebate čekati još 1 godinu i onda da možete to uzeti sebi. Znači godinu dana spominjati to ljudima, a onda godinu dana tačno kao paziti tu cifru koju ste našli. Ako neko dođe da traži to i kaže tačan iznos, trebate da vratite. Osoba je u džamiji kao bila radila kao neku pobunu i govorila to je izgubila. Kad je Hazreti Ubej ovo vidio, on nije bio zadovoljan tom osobom
Ta osoba je rekla, ja nisam ništa ružno rekao u džamiji. Hazreti Ubej je rekao, da, zaista to je istina, ali kako god u džamiji se ne govori u vezi nikakvih ovosvjetskih stvari. Postoje razni hadisi u vezi smrti Hazreti Ubeja. Prema jednom hadisu preminuo je u 22. posle hidžre u toku hilafeta Hazreti Omara, dok prema drugom u 30. posle hidžre u toku hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu. I ovaj hadis više izgleda ispravniji, jer je Hazreti Osman postavio Hazreti Ubeja za skupljanje časnog Kur'ana. Djeca se od Hazreti Ubeja zvale Tufail i Muhammed, a majka njihova se je zvala Tufail bint Tufail, koja je pripadala Daus plemenu. A spominje se da je kćerka mu se zvala Amr. Ovdje završavamo događaj ili govorenje o Hazreti Ubeju. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.